Bosna i Hercegovina i visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini ima izbor. U suštini nema izbor. Ima evropski put, imaju evropski standardi i smjernice koje se moraju implementirati u Bosni i Hercegovini i da Bosna i Hercegovina, visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini bude uvedeno u evropski prostor, prostor kompetencija i znanja, ili da ostanemo izolirani u svojoj državi sa diplomama koje imamo i sa znanjima koje imamo.